Dobro veče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 35-godišnjeg SD zbog postojanja osnova sumnje da izvršio produženo krivično delo teška krađa. Sumnja se da je SD od 20. januara u tri navrata podesnim predmetom provalio u zalagaonicu u Staroj Pazovi iz koje je ukrao novac, mobilne telefone, laptop i pečat firme. Materijalna šteta pričinjena ovim krivičnim delima procenjuje se na 151.580 dinara. Policija je pronašla ukradene predmete koji će biti vraćeni vlasniku. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je pre dva dana počeo proces izgradnje šipova za EKSPO, a da 1. maja počinje izgradnja nacionalnog stadiona. On je u obraćanju iz Palate Srbije istakao da se izgradnja šipova sastoji iz nekoliko koraka koji podrazumevaju pripremu radnih platformi, izradu bušenih šipova, izgradnju naglavnih i vezanih greda na koje će se kasnije spajati stubovi hala. 1. maja kreće izgradnja nacionalnog stadiona koji će biti po meni najlepši, a verovatno po nekima možda drugi najlepši u Evropi, uz novo izgrađeni stadion Florentina Pereza Real Madrida u Španiji, rekao je Vučić. Isplata prvih penzija uvećanih za 14,8% počela je danas i to penzionerima iz kategorije samostalnih delatnosti, izjavio je potpredsednik vlade Srbije i ministar finansija Siniša Mali. Mali je objasnio da će isplata februarskih penzija biti realizovana po do sada utvrđenoj dinamici isplate po kategorijama, pa će sledeća isplata uvećanih penzija biti u utorak 6. februara za vojne i poljoprivredne penzionere, saopštilo je Ministarstvo finansija. Podsjetio je da su od 1. januara ove godine povećane i plate u javnom sektoru za 10%, kao i minimalna zarada za rekordnih 17,8%. U narednih 7 dana litar evrodizela će koštati 200 dinara, dok će cena bezolovnog benzina biti 180 dinara po litru, saznaje RTS. U odnosu na cene prethodne nedelje i dizel i benzin poskupeli su za 2 dinara. U narednom periodu će javno preduzeće Putevi Srbije izvoditi radove na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije od Stare do Nove Pazove, tačnije od raskrsnice za Vojku u Staroj do kružnog toka u Novoj Pazovi. Alternativni putni pravac biće preko Vojke. Izmenjeni režim saobraćaja će trajati od 5. februara do 8. marta 2024. godine. Radovi će biti obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, te se apeluje na vozače da budu pažljivi. Dan borbe protiv raka. Srbija obeležava vešću da kroz 2 meseca počinje primjena inovativnih terapija za onkološke pacijente o trošku države, rekao je VD direktora Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije dr. Milan Žegarac. On je za Tanjug naveo da su o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje odobrene najsavremenije terapije za lečenje onkoloških pacijenata, a primjena se očekuje kroz 2 meseca. Posebno naglašava podatak da dosta mladih danas obole od karcinoma, te da će i oni biti obuhvaćeni inovativnim terapijama. On je takođe izneo podatak da se dnevno na institutu do 400 pacijenata ozrači, više od 20 operiše, a preko 120 u toku dana primi hemioterapiju. Po tradiciji još od svog osnivanja, Okud Sveti Sava iz Nove Pazove priređuje godišnje koncerte krajem januara oko datuma proslave prosvetitelja, čije ime nose ili početkom februara, kao što će to biti ove godine. Pred svoju publiku izlaze sutra, 3. februara, u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi. U programu će nastupiti svi članovi dečije folklorne grupe, prvi ansambl, pevačke grupe i narodni orkestar. Koncert počinje u 19 časova, a ulaznice po ceni od 500 dinara već su u prodaji.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sastaju se sutra u okviru 15. kola Superligi Srbije sa ekipom Crvene zvezde iz Beograda. Ovaj duel igra se od 18 časova u hali Jedinstvo. Omladinac istog dana od 15 časova dočekuje Radnički Blaster, takođe iz Beograda. Jedinstvo je lider na tabeli sa 41 bodom, a Crvena zvezda zauzima treće mesto sa 32 boda. Omladinac je na 9. mestu sa 11 bodova, dok je njihov sutrašnji rival poslednji na tabeli bez jednog boda. Kada su u pitanju odbojkaši Jedinstva, oni će utakmicu 15. kola odigrati prvog dana vikenda sa ekipom Spartaka. Meč se igra u Subotici od 19 časova. Jedinstvo je 11. na tabeli, a Spartak 6. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 19. kolu druge muške lige Srbije snagu će odmeriti u gostima sa ekipom Borac Zemun. Ovaj meč igra se u subotu 3. februara od 15 časova. Inače, Alasi trenutno zauzimaju 9. mesto tabele, dok se njihov sutrašnji rival nalazi na visokom 3. mestu. Na severoistoku Srbije sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom, a u ostalim krajevima promenljivo sa sunčanim intervalima. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 3, najviša dnevno u Staroj Pazovi i okolini oko 13 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.